18. salon knjige i grafike otvorit će pisac Ljubivoje Rašumović. Smatramo da za ovaj 18. rođendan, što bi se reklo, punjenje punoletstva, je Ljubivoje Rašumović pisac koji zaista zaslužuje da otvori tako nešto, jer svako od nas ili većina nas je i odrasla uz njegove knjige. Otvaranje je 11. februara u 18 sati. Na ovogodišnjem salonu učestvovaće 28 izlagača. Biće i nekih novih kuća koje do sada nisu bile, a naravno ostavili smo mesta i za osnovnu školu Mladost, odnosno osnovnu i srednju školu Mladost, Muzej Ponišavlje i pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić. Ponedeljak i utorak su dečiji dani na sajmu. Biće organizovano učlanjenje prvaka u biblioteku, kao i druženje sa piscem Brankom Miloradovićem. To je većini dece prvi susret sa bibliotekom. Mi im tom prilikom dodeljujemo člansku kartu. Ove godine učlanit ćemo 418 prvaka, koliko je u sve pet pirotske osnovne škole. Osim promocije romana Arzamas Ivane Dimić, za koje je dobila Ninovu nagradu, bit će organizovane i promocije knjiga Tatjane Venčelovski, Rade Džonijeve, Vuleta Žurića, Muharema Bazdulja, a jedna od prvih promocija na ovogodišnjem salonu je promocija knjige Zovem se mama Jelice Greganović. Meni je posebno drago što će ovom prilikom sa njom biti i ilustrator pomenute knjige, Dobrosav Bob Živković, koji je ilustrovao gotovo sve njene knjige, ali koji retko gostuje na promocijama, međutim, nije odbio poziv da bude u Pirotu, inače Pirot je njegov rodni grad. Samu promociju pratit će i izložba ilustracija Dobrosava Boba Živkovića. U pripremi su i promocije Momčila Đorgovića i Vladislava Bajica. Posetioci salona i ove godine imaće priliku da osvoje neku od brojnih nagrada u vidu vaučera ili kompleta knjiga. Dodela sajamskih priznanja i nagrada sa konkursa za kratku priču biće 18. februara u 12 sati. Cena ulaznica ostaje ista, za decu 30, za odrasle 50, a porodična ulaznica za sajam koštaće 100 dinara. Organizator salona je Dom kulture, suorganizator Narodna biblioteka pod pokroviteljstvom grada Pirota. Salon će biti otvoren svakog dana od 10 do 20 sati.